Dragi prijatelji, danas ćemo analizirati 9 ključnih vitamina koji moraju biti uključeni u našu ishranu. Vitamini su osnovni dijelovi naše ishrane, a neophodni su i za brojne funkcije u tijelu. Zdrava ishrana treba se sastojati od raznolikog voća i povrća. Sada ćemo predstaviti 9 ključnih vitamina koje morate uključiti u svakodnevnu ishranu. Za gledaoce koji su tražili kontakt, omogućili smo besplatne konsultacije putem Vibera i WhatsAppa na ponuđeni telefon, a biljne proizvode možete pogledati putem sajta i linka u opisu ovog videa. Vitamin A je bitan za održavanje i ispravan rad reproduktivnog i imunološkog sistema. Vitamin A također je neophodan i za rad bubrega, srca, pluća, te za razvoj kostiju i zuba. Mnogobrojne su uloge vitamina A, kao na primjer obnavljanje i stvaranje pigmenata vida u retini. Nedostatak vitamina A smanjuje noćni vid, dolazi do kokošijeg sljepila. Također vitamin A obezbjeđuje normalno funkcionisanje organa vida. Sljedeća uloga je stvaranje i održavanje epitelnih ćelija kože, očiju, usta i unutrašnjih organa. Uslijed nedostatka vitamina A, koža na licu, a posebno vežnjača, koja prekriva oko, suši se i postaje krta. Nedostatak vitamina A može dovesti do potpunog sljepila, što se i događa sa mnogobrojnom djecom iz zemalja trećeg svijeta. Sljedeća uloga vitamina A je sprečavanje stvaranja kancerogenih tumora zahvaljujući svom antioksidativnom djelovanju. Biljni provitamin, karotin, ima isto dejstvo. Također, vitamin A omogućuje ćelijsku diferencijaciju i obezbjeđuje embrionalni rast i razvoj. Osnovna uloga vitamina A jeste antioksidativna, koja omogućava prevenciju kardiovaskularnih i malignih bolesti. Vitamin A predstavlja antioksidativno sredstvo koje koči biohemijske procese starenja ćelije, također i ćelije raka, koje su uglavnom oksidantnog tipa. Sljedeća uloga vitamina A je prevencija oksidacije LDL čestica. Zatim pospješuje crijevnu apsorpciju željeza i regeneriše vitamin E. Sljedeći vitamin koji obrađujemo je vitamin C, koji je ključan za naš imunološki sistem, a potreban je i za rast i oporavak mišićnog tkiva. Uz to, ovaj vitamin pomaže u održavanju zdrave kože, kostiju i zuba. Velike su i značajne fiziološke uloge vitamina C. Stimuliše funkciju adrenalina te proizvodnju tiroidnih hormona. Ima također antioksidativno dejstvo koje koči biohemijske procese starenja ćelije i ćelije raka, koje su uglavnom oksidativnog tipa. Vitamin C je značajan jer prevenira oksidaciju LDL čestica ili nastanak aterosklerozi. Zatim pospješuje crijevnu apsorpciju željeza. Također regeneriše vitamin E i jača odbrambeni sistem organizma. Uz to, neutrališe lijekove i otrove iz krvi i pomaže za rastanje rana. Hrana bogata vitaminom C uključuje namirnice kao što su sirove paprike, sok od naranđe, kivi, smrznute brokule i sve vrste voća. Sljedeći vitamin koji je značajan za naše funkcionisanje je vitamin D. On je neophodan za imunološki sistem, a pomaže i održavanju normalnih nivoa kalcijuma u krvi. Osim toga, ovaj vitamin pomaže kod ublažavanja upala, a održava normalne nivoe šećera u krvi. Iako je sunčeva svjetlost jedan od najboljih izvora vitamina D, možete ga naći u biljnim namirnicama obogaćenim vitaminom D. Veći dio vitamina D u našem krvotoku sintetizovan je putem kože. Vitamin D se zajedno sa mastima apsorbuje kroz zidove crijeva. Kalciferol se krvlju prenosi u jetru gdje se koristi i skladišti. Vitamin D olakšava apsorpciju kalcijuma u crijevima i doprinosi okoštavanju. Također reguliše metabolizam kalcijuma i fosfora. Povećava resorpciju kostiju i obezbjeđuje mineralizaciju kostiju u toku rasta. Također zaustavlja proliferaciju malignih ćelija. Deficit vitamina D u organizmu dovodi do bolesti koja se zove rahitis, koja nastaje zbog loše mineralizacije kosti i usporenog rasta. Kliničkom slikom dominira deformisan skelet, bolovi u kostima, mišićna slabost i nizak nivo vitamina D3 i kalcijuma u serumu. Sljedeći vitamin koji obrađujemo je vitamin E.
Ovaj vitamin podržava naše krvne sudove, pomažući im da se prošire, te tako sprečava stvaranje ugrušaka. Vitamin E je također jako bitan antioksidans, zbog čega igra važnu ulogu u našem imunološkom sistemu. Ovaj vitamin može se naći u namirnicama kao što su ulje pšeničnih klica, pečene sjemenke suncokreta, pečeni bademi, ulje šafranike i maslac od kikirikija. Vitamin K je posebno važan u stvaranju krvnih ugrušaka u našem tijelu kada su nam potrebni. Pomaže u zaustavljanju krvarenja na mjestima posjekotina ili modrica. Postoje dokazi da također može održavati naše kosti i bubrege zdravima. Hrana bogata ovim vitaminom uključuje kelj, sirovi špinat i smrznute brokule. Vitamin B1 je prvi otkriveni od svih vitamina B grupe, kad je utvrđeno da ta supstanca može da liječi bolest zvanu beriberi. Funkcije vitamina B1 su sljedeće. Učestvuje u metabolizmu ugljenih hidrata tako što utiče na sagorijevanje ugljenih hidrata, olakšavajući hemijske reakcije pomoću kojih se krajnji proizvod glukoza pretvara u energiju. Vitamin B1 je osnovni faktor u funkcijama nervnog sistema. Održava nervni sistem u optimalnom stanju. Promoviše mentalno i psihičko zdravlje i ravnotežu. Pozitivno utiče na rast. Zatim utiče na proizvodnju masnih kiselina i sterola zavisno od ovog vitamina. Nedostatak može dovesti do različitih simptoma kao što su nervni poremećaj, a od njih izdvajamo apatiju, umor, razdražljivost, neuravnoteženost, depresiju, zatim izaziva probavne poremećaje kao što je gubitak apetita, sporo varenje ili zatvor i dovodi do poremećaja cirkulacije, može dovesti do zatajenja srca. U ozbiljnim slučajevima nastaje polineuritis, odnosno upala perifernih živaca i bolest beriberi. Vitamin B2 poznat je kao riboflavin. Riboflavin pomaže u oslobađanju energije iz hrane koju jedemo, a potreban je za zdrav rast ćelija, vid, kožu, kosu i nokte. Vitamin B2 omogućava efikasnije korištenje kiseonika u ćelijama. Također potpomaže rast služeći kao katalizator u hemijskim reakcijama neophodnim za iskorišćavanje ugljenih hidrata i proteina. Jedan je od najznačajnijih vitamina potrebnih za stvaranje energije. Vitamin B3 daje energiju našim ćelijama i tijelu, a našu probavu kožu i nervni sistem održava zdravim. Ovaj vitamin može se naći u žitaricama. Vitamin B9 poznat je kao folna kiselina. Ćelijama je potrebna folna kiselina kako bi se podijelile i rasle. Folati također pomažu u stvaranju gradivnih blokova naše DNK koji se nazivaju nukleinske kiseline. Ovaj vitamin možete naći u namirnicama poput smrznutog špinata, graha, žitaricama i riži. Kod raznih oblika deficita vitamina, biljni preparati na bazi ljekovitog bilja mogu dati odličan rezultat. Takav preparat je i Vita Elixir, koji jača imunitet, poboljšava cirkulaciju i obnavlja ćelije cijelog organizma. I možete ga vidjeti ovdje jer se sastoji od mladog ječma, koprive i borovnice. Ovdje se radi o komprimatu, tableticama koje se tope u ustima. Podiže imunitet jer ove navedene biljke koje se nalaze u osnovnom liofiliziranom obliku, znači sačuvane su sve materije, kao da se nalazi u prirodi. Obnavlja imunitet, poboljšava cirkulaciju i omogućava bolje iskorištavanje sljedećeg preparata o kojem želim da kažem, a to je u stvari Imunoplex paket. Imunoplex paket to je kombinacija žitarica, mahunarki i sjemenki koje omogućavaju ishranu za 20 dana. To su predviđeni obroci za svaki dan. 3 obroka, između se nalaze užine koje omogućavaju čišćenje organizma, detoksikaciju organizma, a u prvom redu dovode do smanjenja tjelesne težine i podižu imunitet. Veoma su bitne ove žitarice jer su u pravilnim obrocima koji omogućavaju kvalitetnu ishranu tokom 20 dana. Poslije ovih 20 dana možete slobodno da uradite nalaze gdje ćete vidjeti da je holesterol i trigliceridi i šećer u krvi dovedeni u normalu, tako da holesterol pada u prosjeku za 10-15% uz regulaciju svih ostalih parametara krvi.
Za sve informacije možete se obratiti Centru za biomedicinu na telefon koji se nalazi na ekranu. A pozivam vas i da pogledate naš sajt gdje imate detaljna objašnjenja o svim ovim biljnim proizvodima. Naš sajt ima naslov www.zdravljeisreća.com. Hvala vam na pažnji.